Dragi gledatelji, hvaljen Isus i Marija, dobar dan, evo lijepi dan i vidite naslov ovog šorta. Dali su mnoge na tisuće kršćanskih denominacija biblijske ili da li su u skladu sa Biblijom. Evo vidite vamo na početku šorta snimio sam kratko, katolička crkva je apostolska crkva, znate. Kristova crkva i katolička crkva nije denominacija. Dokazi imaju u Bibliji. Ko čita Bibliju, to će jasno prepoznati, tako. U apostolsko vrijeme nije bilo stotina denominacija. Postojala je jedna crkva sa više lokalnih zajednica. I evo jasno da je katolička crkva od samih početaka, kad je Bog Isus Krist ustanovio, evo tako. Evo vidite, ovo gore je katolička crkva. Znači, katolička crkva nije denominacija. Ovo je baptistička crkva, vidite objekte. To vam je denominacija, vidite. U Evanđelje po Ivanu 17:21 Isus Krist moli za svoje učenike i kaže da svi budu jedno, kao što si ti, Oče, u meni i ja u tebi, neka i oni u nama budu jedno, da svijet vjeruje da si me ti poslao. Evo i ovdje se može prepoznati da je katolička crkva Kristova apostolska, znači jedina prava crkva. Sve ostale koje se odvajaju, to je nebiblijski. Eto, dragi gledatelji, kratak je video, nadam se da ste pogledali cijeli, pamet u glavu. Vi koji ste vjernici katoličke crkve, Kristove crkve, ostanite to, nemojte biti zavedeni od koje kakvih lažnih učitelja da napustite katoličku crkvu. I ako odete u neku denominaciju, ima ih na tisuće, znate, to vam nije biblijski, to nije Božja volja. To vam je sotonska volja, Sotona, stara zmija, nečastivi, drevni varalica, otac laži. On radi podjele, znate. I evo sve te denominacije, brojne su sotonsko djelo onoga koji radi podjele, znate, ne radi Bog podjele. Nije želja Boga Isusa Krista da radi podjele, nego Sotona radi podjele. Budite pametni, pogotovo vi mladi, ne dajte se zavesti i nemojte nasjedati na trik. Kad katolička crkva ima problema, ima naravno, znate, ljudi su nesavršeni, ali kada crkva ima probleme, to vam nije razlog da vi napustite crkvu. Nije razlog da napustite katoličku crkvu i da idete u te koje kakve tvorevine, organizacije koje su nebiblijske. Evo još jedan dio teksta za kraj, budite pozdravljeni. Šta kaže Biblija o podjelama? U više mjesta Biblija naglašava jedinstvo vjernika. Biblija uči da bi kršćani trebali biti jedno tijelo i imati jedinstvo u vjeri. U poslanici, prva poslanica Korinčanima 1:10, apostol Pavle kaže da među vjernicima ne bi trebalo biti razdora, nego da budu složni u istom mišljenju. U Evanđelje po Ivanu 17:21 Isus Krist moli da njegovi sljedbenici budu jedno.